Intenzivna rekonstrukcija objekta novog proizvodnog pogona Jumka u Drvaru garantuje da će do kraja godine biti otvoren i zaposliti 100 radnika. Rekonstrukciju hale u Drvaru posjetili su danas srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik i ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin, koji su razgovarali i sa načelnicom opštine Drvar Dušicom Runić. Ovo 100 novih radnih mjesta nije važan vijest za Drvar, ovo je danas u ovakvim uslovima u čitavoj Bosni i Hercegovini predstavlja primarnu i najvažniju vijest. I zato je važno da vidimo kako to se odvija i dokle se stiglo. Drago mi je da vidim da postoji dinamika, vidim raspoloženje. Bili smo na sastanku opštine gdje smo razgovarali o tom da li ima neki otvoreni problem koji bi mogao da utiče na dinamiku, rekli su nam da nema. Vlada Srbije je već uplatila 1 000 000 maraka pomoći Drvaru za rješavanje infrastrukturnih i komunalnih problema, dok će vlada Srpske uskoro uplatiti 200 000 maraka za održavanje vrtića, rekao je Dodik. Vulin je istakao da ga je predsjednik Srbije zamolio da obiđe radove na objektu novog proizvodnog pogona Jumka u Drvaru, te da će Vučićeva riječ biti ispoštovana i da će pogon biti otvoren do nove godine. 100 građana Drvara, 100 ljudi u Drvaru će imati egzistenciju, će imati posao, njihova deca i oni će imati razloga da veruju u budućnost i da ostanu na ognjištu gdje su rođeni. Odavde su ih terali i kamom i jamom. Vreme je da se vrate, vreme je da ostanu i vreme je da znaju da će Srbija biti uz njih gdje god da žive. Radove na novom objektu Jumka obišlo je rukovodstvo Drvara, ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin, delegati SNSD-a u Domu naroda parlamenta BiH, među kojima je bio i Nikola Špirić, generalni direktor Jumka Branislav Trajković, konzul Srbije u Mostaru Marija Bakoč i načelnici srpskih opština u Federaciji BiH.